Skandalozna odluka Savjeta ministara o raspodjeli sredstava tekuće rezerve budžeta institucija BiH. Od 600.000 maraka bošnjačkim neprofitnim organizacijama i projektima dodijeljeno je ukupno 275.000 maraka, hrvatskim 245.000, a srpskim samo 80.000. Od aprila do juna ove godine iz tekuće rezerve budžeta BiH institucija biće finansirano 15 projekata. Najviše novca biće izdvojeno za vodovod u Palamu u Federaciji BiH, 120.000 maraka. 20.000 manje biće izdvojeno za Mostarski sajam. Samo jedan infrastrukturni projekat biće realizovan na teritoriji Srpske, vodovod u istočnom Starom gradu. Po toj odluci bošnjacima je pripalo 46% i 275.000 maraka, Hrvatima 47% i 245.000 maraka, a Srbima 13% ili 80.000 maraka. I pitanje je da li bi tih 80.000 maraka da se ne radi opštini u kojoj je načelnik raspolužio taj iznos zato što dolazi iz SDS. Ova odluka donesena je bez prethodnog mišljenja Ministarstva financija i Trezora. Ovo ministarstvo retroaktivno će dati svoje mišljenje, što je upozorava Majkićeva presedan. Nije uobičajeno ni da se u tehničkom mandatu troše ova sredstva, pa je, kaže, očigledna teža ministara da po vlastitom nahođenju potroše sve ono što im je na raspolaganju. Neobjašnjivo ipak kako to da su srpski ministri podržali prijedlog Bošnjačke zajednice kulture da finansiraju ediciju bošnjačke književnosti u 100 knjiga i da im to nije smetalo, da nisu adekvatnu sliku našli na srpskoj strani. Srpski ministri bi trebali da imaju što da kažu na ovo. Danas očigledno nisu imali šta da kažu po kojim kriterijumima je Savjet ministara odobrio projekte na koje će biti potrošeno 600.000 maraka. Pitanje je na koje nismo dobili odgovor od Mirka Šarovića, čije ministarstvo je u tehničkom mandatu zaduženo za realizaciju 4 projekta. Ni njegov kolega iz MIP-a Igor Crnadak nije dao objašnjenje. Zaista ne znam, nisam učestvovao u tome. Da je tekuća rezerva trošena netransparentno i nenamjenski, ranije utvrdila Kancelarija za reviziju BiH institucija. U izvještaju o reviziji učinka iz 2014. navedeno je da sredstva nisu korišćena za finansiranje hitnih, nepredviđenih situacija, nego su, kako piše u ovom dokumentu, bez ikakvih kriterijuma javnim sredstvima finansijski podržana neprofitna udruženja i organizacije. 4 godine kasnije revizori su utvrdili da je od 5 preporuka tek 2 djelimično realizovano. Na osnovu ovakvog stepena realizacije preporuka možemo konstatovati da nije ostvaren značajan napredak. Nisu donesena pravila i procedure koje bi doprinijele transparentnom i namjenskom korištenju sredstava tekuće rezerve. Zamjerke revizora je zbog toga što se sredstva i dalje dodjeljuju bez javno objavljenih poziva. Upravo na objavljivanju javnih poziva na kojima bi bili kandidovani projekti, a ne da ih odrađuju predsjedavajući savjeta ministara i dva zamjenika, insistirala je i SNSD-ova Dušanka Majkić, ali za usvajanje ove inicijative u protekle 4 godine nije dobila podršku.